Uprkos snažnim pritiscima Saveza udruženja penzionera, VD direktora Fonda PIO Ranko Aligrudić na prošlonedjeljnoj sjednici Upravnog odbora ipak nije smijenjen. Umjesto toga jednoglasno je usvojena odluka da se raspiše konkurs za izbor rukovodioca te institucije. Iako, kako tvrdi, nema ništa protiv Aligrudića, predsjednik Upravnog odbora Alija Košuta problematizuje to što je čelna pozicija u fondu treći put za redom u VD stanju. U zakonu piše do 6 mjeseci. Konkurs ide preko Uprave za ljudske resurse. Kad se završe sve procedure tamo, da se u skladu s zakonom, Upravni odbor će dobiti rang listu kandidata. Aligrudić međutim pojašnjava da njegova pozicija nije nelegitimna jer zakon definiše dužinu trajanja VD stanja, ali ne i broj mandata. Kaže da je hajka Saveza udruženja penzionera politički orkestrirana i neargumentovana jer je komisija Fonda PIO otkrila brojne nepravilnosti u radu Saveza, zbog čega na njihove prozivke nije želio da odgovara. Čutanje je često najbolji odgovor, ali i najjači je prekor. Da je vlada prepoznala trud fonda da rad učini zakonitim i transparentnim, Aligrudić vidi u izjavi premijera Dritana Abazovića da će promijeniti predstavnike u Upravnom odboru ukoliko zbog političkog revanšizma pokušaju da se obračunaju sa rukovodstvom. Košuta sa druge strane Abazovićev stav ocjenjuje kao pritisak jer smatra da podrškom Aligrudiću dovodi u pitanje konkurs. Šta to znači za ostale kandidate koji smatraju da mogu biti direktor fonda, se prijave na konkurs kada premijer favorizuje jednog kandidata. Tim prije što je taj direktor treći puta uvede, pa taj prethodni upravni odbor koji je podršku dao i domu je stani vede, što mu nije raspisali konkurs, jer direktor stave u mandat. Košuta ne dovodi u pitanje nepravilnosti koje je komisija Fonda PIO otkrila u radu penzionerskih udruženja, ali dovodi u pitanje njeno formiranje. Ta komisija je formirana, isplaćena nekih 30.000 eura, novca, građana Crne Gore, država nema drugi novac, osim ono što ubera od građana. I završila je svoj rad. Ja samo znam da se poslao trezorski, pitao sam sa koje pozicije budžeta je isplaćen taj novac. Aligrudić ovako odgovara. Rate komisije koju je formirao Upravni odbor fonda u ranijem sazivu i za koji su glasali svi članovi Upravnog odbora, među njima i predstavnik upravo nevladine organizacije Saveza udruženja penzionera koji je bio član Upravnog odbora i u ranijem i u sadašnjem sastavu je na zakonu zasnovan. Ona je odradila svoj posao, mislim, vrlo, vrlo težak posao, ali ga obavila na način da je tražila podatke od opštinskih udruženja penzionera i da je uradila ta izvještaj na osnovu dostavljenih podataka. I dok Košuta kaže da će na osnovu konkursa Upravni odbor objektivno i glasovima većine izabrati direktora, sadašnji rukovodilac koji najavljuje kandidaturu, na pitanje da li očekuje da bude izabran ako sastav tog tijela ostane isti, odgovara. Ako želite da budem iskren, onda ne. Bez obzira na to da li će ostati na čelu Fonda PIO, Aligrudić poručuje da je lavina otkrivanja dosadašnjih nepočinstava pokrenuta, zbog čega vjeruje da povratka na staro više nema.